Se tem cara louco. É um bonitão. Ah, é Mille, Vitani. U kim je jebe? Skrećati rođena. 48. Divan dan. Divan dan. Divan dan. Rođen dan. Rođen dan. Rođen dan. Živeo. Živeo. I srećan rođen dan. I srećan nam bio. Ljude, ne. Mile. Rođen dan. Ljude. Ajde. Kanam smoške. Rođen dan. Ajde, Mile. Živeo. Daj svakom po jednu u čašu. Kurki li? Svakim po jednu. Ajde. Pa šta ti da duvaš, da se sve? Dobro, pa uspite svi po jednu. Živiš ti. Pođi da ne se tu ne svi. Ej, jedno. Zimu smo mu papire, to je. Imo, brate, evo, gledaj, ispod, ispod kompjutera. I sreća nam bila. Ajde, duvajte sve. Duvi sreće. Tebe je rođen prvo.